Šetnja u zimskom periodu zbog poledice može imati kobne posljedice. To potvrđuje i činjenica da je na Klinici za ortopediju i traumatologiju UKC-a Tuzla tokom protekla dva dana znatno povećan broj pacijenata s povredama uzrokovanim padovima upravo zbog poledice. Šef septičkog odjeljenja ortopedske klinike dr. Safet Agović ističe da je samo u ova dva dana pregledano više od 400 pacijenata. Posljednja dva dana, 24. januara, bilo je 153 redovna pregleda i 86 hitnih pregleda. Od toga je bilo 11 lomova koje smo riješili da vratimo kući, repozicija i gips, a 7 pacijenata je primljeno na kliniku, čekaju se operativni zahvati. 25. januara bilo je 101 redovni pacijent i 90 hitnih slučajeva. Od toga je bilo 18 lomova koje smo vratili kući nakon repozicije i postavljanja gipsa i 7 prijema na bolničko liječenje. Dr. Agović naglašava da se radi o izrazito teškim povredama. Ako pogledamo operativne programe samo za juče i za danas, imamo 7 kukova na operativnom programu. To su sve hitni slučajevi. Od toga će jedan ili dva biti ugrađena parcijalne proteze. Ostali će biti osteosinteze. Zbog toga ljekari savjetuju oprez prilikom izlaska, te ističu da kretanje što je moguće više svedete na minimum. U zimskom periodu preporučuje se korištenje adekvatne obuće. Padovi mogu prouzrokovati prelom ruku i nogu, često i kičme, ali i potres mozga. Sve to može dovesti do teških tjelesnih oštećenja. Ovo se naročito odnosi na starije osobe, te osobe sa hroničnim oboljenjima.